Kao i tokom prethodnog perioda, tržište soje bilo je pasivno. Berzanski ugovor za sojino zrno zaključen je po cijeni od 48,50 dinara po kilogramu bez PDV-a, odnosno 53,35 dinara po kilogramu sa PDV-om, uz obračun kvaliteta. U odnosu na prethodni upoređujući podatak, cijena sojinog zrna niža je za 0,41%. Na tržištu ječma primetna je bila izrazito slaba tražnja ili periodi potpunog izostanka aktivnosti kupaca. Kako se radna nedjelja bližila kraju, na strani ponude došlo je do korekcija cena na niže, ali je i pored snižavanja cena u ponudi trgovanje u potpunosti izostalo. Kada je reč o veštačkom đubrivu, urea prilovana je prometovana u jumbo vrećama po ceni od 49,22 dinara po kilogramu, odnosno 418 eura po toni, bez PDV-a, dok je cijena za pakovanje od 25 kg iznosila 49,81 dinar po kilogramu, odnosno 423 eura po toni, bez PDV-a, pokazujući silazni trend u odnosu na prethodnu sedmicu.